Na plivačkom takmičenju Borac Grand Challenge 2024, koje je u organizaciji plivačkog kluba Borac održano proteklog vikenda u Banja Luci, članovi plivačkog kluba Leotar osvojili su 5 medalja. Na takmičenju su učestvovala 22 kluba iz Republike Srpske, Federacije BiH, Srbije, Makedonije, Turske, Mađarske, Austrije, Njemačke i Azerbejdžana sa 240 plivača. Nakon zapaženih rezultata i brojnih medalja, članovi plivačkog kluba Leotar na plivačkom takmičenju Borac Halo Grand Challenge 2024. osvojili su 5 medalja, 2 zlatne, 1 srebrenu i 2 bronzane. Zlatnu medalju osvojio je Andrej Kisin u disciplini 100 metara delfin, dok je srebrena medalja pripala Bojani Popović u disciplini 100 metara slobodno. U Banja Luci je bila teška konkurencija, ali sam bio spreman. Osvojio sam zlato na disciplini 100 delfin. I da li si zadovoljan rezultatom? Jesam. Konkurencija je bila teška, dugo sam se pripremala, treninzi su bili teški i dugi, ali se isplatilo. Pa lično meni je bilo dobro, popravila sam svoja neka vremena i to je to. Iz kluba su naglasili da su se na takmičenju predstavili sa 16 članova, te da je konkurencija bila jaka, jer su učestvovala 22 kluba iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, Srbije, Makedonije, Turske, Mađarske, Austrije, Njemačke i Azerbejdžana sa 240 plivača. U dosta jako konkurenciju smo uspjeli da dođemo do 5 medalja. U klubu smo prezadovoljni, djeca su bila, tako reći, u punom treningu predlazak na ovo takmičenje, spremamo se za naš miting, volumen svih takmičarskih grupa je gotovo udvostručen. Jednostavno, djeca su iz punog treninga gore otišla, borili su za rezultate, izborili smo mnogo finala u jakoj konkurenciji i u finalima smo uspjeli da skidemo ramena popodnevnim časovima uz vrlo jak i naporan tempo takmičenja. Ono što očekuje plivački klub Leotar u narednom periodu jesu takmičenja u Mostaru i Podgorici, dok se pripremaju i za tradicionalni međunarodni memorijalni plivački miting Srđan i Maksim.